Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sledeće vesti su obeležile dan. Srbi sa Kosova i Metohije doneli su odluku da izađu 19. maja na izbore za predsednike opština na severu Kosmeta, saopšteno je danas nakon sastanka predsednika Srbije Aleksandra Vučića sa političkim predstavnicima Srba na Kosovu i Metohiji. Ta odluka je, kako je saopšteno, doneta da se ne bi desilo da Albanci sa 0,1 ili 1% preuzmu kontrolu na severu Kosova i Metohije. Predsednik Srbije izjavio da je smisao svega što kosovski Albanci rade da se Srbima na Kosovu i Metohiji oduzme pravo da slobodno misle, da imaju svoju glavu i da pominju svoju državu Srbiju. U Srbiji su postignuti dobri rezultati u suzbijanju organizovanog kriminala, terorizma i korupcije, rečeno je na forumu u Nišu na kome su prisustvovali ministri Nela Kuburović, Nebojša Stefanović i Sem Fabrici. Kako su učesnici naveli, to se pre svega odnosi na sistemsku borbu protiv korupcije u kojoj učestvuju sve institucije, zaplenu imovine i sankcionisanje visoko rangiranih funkcionera. Ministarka pravde Nela Kuburović kaže da je povećan broj osuđujućih presuda kada je reč o krivičnim delima sa koruptivnim elementom, najčešće su krivična dela za odgovorna lica, odnosno zloupotrebu položaja odgovornog lica za primanje mita. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sem Fabrici, kaže da je Srbija na dobrom putu u oblasti borbe protiv korupcije. Ističe da postoji dobar pravni okvir i nacionalna strategija, a značajan pomak postignut je u primjeni IT tehnologije i pristupu informacijama u samom istražnom postupku. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović dodao je da je Srbija u borbi protiv korupcije može da se meri ne samo u regionu, nego i sa ozbiljnim državama Evropske unije. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović uručio danas 30 rešenja korisnicima stanova za Rome koji se grade u Fruškogorskom naselju. Stanovi su deo programa sprovođenja trajnih stambenih rešenja i unapređenje infrastrukture u romskim naseljima u opštini Stara Pazova. Vrednost projekta je preko 1 milion evra, a finansira ih Evropska unija i opština Stara Pazova. U pitanju je 20 stambenih jedinica od 55 kvadratnih metara i 10 od 33 kvadrata, gde se već uređuje i unutrašnjost, što je predsednik Radinović također obišao ovom prilikom. Završetak izgradnje kuća za Rome predviđa se krajem leta, kada će sa korisnicima pred useljenje biti potpisani i ugovori o korišćenju. Cilj ovog, ali i niz drugih projekata u opštini, jeste integracija Roma. Međunarodni monetarni fond zadržao je u objavljenom izveštaju procenu privrednog rasta Srbije na 3,5% u ovoj godini, a za 2020. godinu predviđa rast od 4%. MMF je Srbiju svrstao u kategoriju evropskih zemalja u razvoju, u kojoj su još Poljska, Turska, Rumunija, Mađarska, Bugarska i Hrvatska. Penzije u Srbiji mogle bi u proseku da budu povećane za 1.500 do 2.000 dinara kada vlada Srbije usvoji novi metod za usklađivanje primanja penzionera. Kako pišu Večernje novosti, od srede najverovatnije će se primeniti model po kome će rast primanja najstarijih zavisiti od rasta inflacije. Vaskršnja izložba slika umetničkog udruženja Nova Pazova pod nazivom Srce Srbije biće otvorena sutra od 19 časova u galeriji Kulturnog centra Nove Pazove. Izložbu će svečano otvoriti pisac Veselin Dželetović, a u muzičkom programu će učestvovati pevačka grupa Okuda Sveti Sava. Galerija će biti otvorena za posetioce do kraja meseca. Zbog elektromontažnih radova sutra u periodu od 9 do 14 časova u Golubincima će bez struje ostati potrošači u ulicama Maradička, Budovarska, Đurđevska, Prkos, Fruškogorska, Inđijska, Zanatlijska, Sremska, Mihajla Pupina, Grobljanska, Vojvođanska, Nikole Tesle, kao i Karađorđev park. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Još jedna dramatična i neizvesna utakmica viđena je u drugoj utakmici polufinala play-offa Superlige Srbije između Jedinstva i Vizure. Nije bilo lako odbojkašicama Jedinstva da se na Tošinom bunaru suprostave odbojkašicama Vizure koje su osokoljene posle pobjede u prvoj utakmici sa velikim samopouzdanjem ušle u drugi meč i to pred svojom publikom. Vodile su sa 2-0 u setovima i delovalo je da će bez previše muke okončati meč u svoju korist. Međutim, tada Staropazovčanke konačno stabilizuju svoje redove i uz mnogo drame osvajaju treći, a potom i četvrti set i stižu do poravnanja od 2-2 u setovima. U petom setu odbojkašice Jedinstva nadmoćne, pre svega na psihološkom nivou, nisu imali prevelikih problema da meč reše u svoju korist za poravnanje u seriji 1-1. Sljedeći meč biće odigran u petak u Staroj Pazovi sa početkom u 18 časova. U finalu će igrati ekipa koja prva ostvari 3 pobjede.
Sutra promenjivo oblačno sa mogućom kišom, vetar slab i umeren, južni i jugozapadni kraj dana i tokom noći u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura od 6 do 11, a najviša od 16 do 20 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatno večer.